Iako su oblaci tokom kasnog popodneva ukazivali da nas tokom večeri očekuju velike padavine, to se na sreću nije dogodilo. Nakon pobjede u muzičkom takmičenju Prvi glas Srbije i nastupa na Euroviziji, sinoć je pred više stotina svojih sugrađana zapevala Mirna Radulović. Mirnu smo neposredno pred sam koncert pitali za utiske, s obzirom da u svom gradu po prvi put održavam svoj koncert. Koncert samo što nije počeo, veoma sam uzbuđena i srećna što imam priliku da pevam pred svojim gradom i da im se zahvalim na svoj podršci koju su mi pružili tokom takmičenja i nadam se da će publika uživati. Mirna kaže da su joj se u životu nakon pobjede u muzičkom takmičenju i nastupu na Euroviziji dešavale samo lepe stvari i da joj se život promijenio za veoma kratak vremenski period, da je stekla veliku slavu, ali ističe i da je puno radila na sebi. Ovo leto iskoristila je kako bi se odmorila za obaveze koje joj sada predstoje. U narednom periodu očekuje se i njen album Prvenac. I dalje radim na snimanju pesama za album i evo, nadam se da će sad na jesen izaći i moja sljedeća pesma. Ništa više neću otkrivati. Vidjet ćete. Očekujemo. Da. Mirna je prisutna na trgu, zabavljala punih sat vremena, a naši sugrađani nisu krili oduševljenje njenim nastupom i pored sitne kiše koja je povremeno padala. Nakon Mirne, na trgu je svoj koncert održao i Zoltan Berecki.